الله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo je u svojoj časnoj knjizi mnoge poslanike i spomenuo je neke dobre ljude. Od dobrih ljudi koji su spomenuti u Allahovoj knjizi jeste čovjek po imenu Tuba. Ili se spominje njegov narod. Uzvišeni Allah kaže: "Ehum khairun am qaum Tuba walladhina min qablihim ahlaknahum." Innahum kanu mujrimin. Zar su oni bolji, silniji ili narod Tuba ili oni prije njega? Mi smo ih uništili jer su nevjernici bili. Ovako je uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo u suri Ad-Duhan. A u suri Qaf kaže svevišnji gospodar azza wa jalla: "Kazzabat qablahum qaum Nuh wa ashabu ar-Rass wa Thamud وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد." Kaže uzvišeni Allah: "Prije njih su poricali Nuhov narod i stanovnici Resa i Semud i Ad i narod Faraonov i narod Lutov i stanovnici Ejke i narod Tuba. Svi su oni poslanike lažnim smatrali i kaznu moju zaslužili." Ko je bio čovjek koji se zvao Tuba? Kažu mu fesiri da je to jedan od jemenskih vladara. Da je bio idolopoklonik jedno vrijeme, pa da je nakon toga primio, islam. I da je obožavao Allaha shodno šarijatu Musa alejhisselam. Što se tiče našeg poslanika sa osrme, on je jedno vrijeme, sallallahu alejhi ve sellem, bio neodlučan po pitanju Tuba, zato što nije imao u vezi s njim objavu. Pa nije znao da li je Tuba dobar čovjek ili se radi, o nekakvom nevaljalcu. Pa je došlo u hadisu koga je zabilježio imam Ebu Davud od Ebu Hurere radijallahu anhu. Da je poslanik, sam rekao, kaže: "Ma edri etubbe'un le'inun huwa emla, wa ma edri uzeirun nebijun huwa emla." Kaže poslanik, sam rekao, u ovome hadisu: "Ne znam da li je Tuba proklet ili nije. I ne znam da li je Uzeir vjerovjesnik ili nije." Znači, poslanik, sam rekao, nas je ovdje obavijestio o tome da postoje te mogućnosti. Međutim, nije ništa kategorički tvrdio, zato što nije imao u vezi s tim, objavu i nije imao, znači, dokaz na osnovu koga bi li mogao poslanik, znači, po pitanju objave, nije mogao tvrditi, znači, kategorički da je Tuba proklet ili je on u stvari dobar čovjek. Poslije toga došla je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem objava po pitanju ovoga dobrog čovjeka. Pa je došlo u hadisu koga je zabilježio imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: "La tasubbu Tuba'an fa innahu kana kad aslam." Kaže: "Nemojte vrijeđati Tuba, on je uistinu primio islam." Ovako je došlo u hadisu koji može dobiti prolaznu ocjenu zato što je došlo sa više različitih puteva koji mogu jedni druge, pojačati i mogu jedni druge, znači, osnažiti. Tuba je u stvari ovaj nadimak je dobio svaki jemenski vladar. Kao što su vladari u Perziji dobivali ime Kisra, vladari u Bizantiji su dobivali ime Kajsar. Svaki vladar nemusliman koji je vladao Misirom dobio ime Firaun, faraon. Kao što je svaki vladar koji je vladao Abesinijom dobio ime Neđašija ili Negus. Pa je to nazivak, znači, za veliki broj njih koji su bili, jeli, vladali tim područjima, ali ovdje je, znači, istaknut jedan Tuba, jedan taj čovjek, vladar koji je, čiji je narod, znači, bio, čiji je narod bio nevjernički. A on je
on je primio islam. Kažu mu fesiri da je u stvari, da je njegov narod primio islam sa njim skupa, međutim, nakon njegove smrti da su se odmetnuli i ponovo se vratili obožavanju kipova. I zabilježio je imam Ibnevi Dunja el-Kureši u svome dijelu Kitabul Kubur, da je u vrijeme islama, u vrijeme jeli, nakon smrti poslanika, salasrme, da je u Sani, u Jemenu, da su kopali kabur. Pa su, kopajući kabur, došli do mjesta u stvari gdje je bio kabur dvije žene, čija su tijela bila sačuvana. A iza njihovih glava je stojala ploča srebrna na kojoj je bilo ispisano zlatnim slovima: ovo su dvije kćerke Tuba. Ovo su dvije Tubejne kćerke koje su umrle na šehadetu la ilaha illallah i nisu Allahu nikoga ravnim smatrale, kao što su umirali mnogi ljudi prije toga, jeli, na teuhidu. Međutim, ova priča, ona se spominje, Allah najbolje zna njenu ispravnost i da li se to zaista tako desilo. Uglavnom, uzviši nam Allah azzawajal, govori nam u Kur'anu o Tubej i o njegovom narodu, ovaj koji je nakon toga, jeli, kažnjen, kako se spominje u suri Sebe. Pa je Tuba jedan dobri čovjek, a nemamo dokaza da se radi o poslaniku, definitivno, jer ne bi poslanik, ali sam rekao, ne znam da li je proklet ili nije. I spomenuo u tom jednom hadisu koga smo ranije spomenuli da je rekao poslanik, ali sam i ne znam da li je Uzeir poslanik ili nije. Uzeir nije poslanik po ispravnijem mišljenju, zato što nema dokaza za poslanstvo, treba dokaz. A u vezi s Uzeirom nemamo dokaza, pa ispravnije kazati da je Uzeir jedan dobar čovjek od Benu Israila. Pa je Tuba čovjek za koga poslanik, ali samo prvo vrijeme, nije mogao kategorički što tvrditi i nakon toga je ustvrdio da je on primio islam i da je preselio na teuhidu. On je stvoritelj te barakta da nas uputi na ono što najispravnije, da nas pouči našoj vjeri i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.